U osnovnoj školi Bata Buliću u Petrovcu na Mlavi održano je takmičenje Misliša. Danas se u osnovnoj školi Bata Bulić održava takmičenje Misliša. Kog je karaktera i iz čega se sve deca danas takmiče? Već tradicionalno se u našoj školi održava ovo takmičenje Misliša u organizaciji matematičkog društva Arhimedes. Ovo takmičenje je zamišljeno da popularizuje predmet matematiku, tako da su uključeni učenici od prvog do osmog razreda i ono što je bitno, nije uslov ocena, odlična ocena iz matematike. Znači, mogu da se takmiče svi učenici ako iskažu želju i interesovanje da rešavaju zadatke, i to pre svega logičkog tipa, tako da imamo veliki broj učenika. Ove godine su se prijavili 220 učenika. Da li se takmičenje odvija samo u osnovnoj školi Bata Bulić i u ostalim područnim školama? Ovo takmičenje se odvija u celoj Srbiji, tako da je ovo takmičenje u rangu republičkog takmičenja.